Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić prisustvovala je danas obeležavanju 75 godina od oslobođenja grada Luksemburga u Drugom svjetskom ratu. Na ceremoniji koja je počela intoniranjem himne Luksemburga, a završena odom radosti, predsjednik vlade Luksemburga Xavier Bettel pozdravio je premijerku Srbije, navodeći da dolazi iz zemlje u kojoj sloboda nije nešto što se uzima zdravo za gotovo i koja je dala mnoge žrtve tokom Drugog svjetskog rata. Premijerka je uoči svečane ceremonije poručila da je izuzetno počastovana pozivom da joj prisustvuje, što je ocenila kao izuzetno važan signal i priznanje Srbiji i njenoj borbi protiv fašizma. Analitičari Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije IFIMES iz Ljubljane smatraju da postoji koincidencija između uvođenja 100% uvećenih kosovskih taksi na proizvode iz Srbije sa početkom protesta opozicije u Srbiji, najpre s mogućnošću slabljenja pozicije srpskog predsjednika Aleksandra Vučića, a posljedično i njegovim svrgavanjem s vlasti. Kako prenosi Tanjug u analizi IFIMES-a povodom predstojećih prevremenih parlamentarnih izbora na Kosovu, ističe se da će srpska lista, koja je apsolutni favorit u srpskom biračkom telu, biti pod najvećim pritiskom u izbornoj kampanji. Ukazuje se da će tokom kampanje za izbore zakazane za 6. oktobar biti povećane tenzije i ratno-huškačka retorika. Analitičari IFIMES-a očekuju da će aktualni režim u Prištini doživjeti poraz na predstojećim prevremenim izborima, što će, kako ističu, biti podsticaj za ubrzani pad s vlasti i albanskog premijera Edija Rame. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je da je problem Kosova postao velika geopolitička igra sa visokim ulozima, a najveći problem po njemu je što se po tom pitanju zapadne zemlje vode geopolitičkim ciljevima, a ne interesima ljudi koji su vekovima živjeli na toj zemlji. Siguran sam da će pravda pobediti i da ćemo mi uvijek biti zajedno sa srpskim narodom u toj teškoj i principijelnoj borbi, istakao je Lavrov na oproštajnom prijemu srpskog ambasadora u Moskvi Slavenka Terzića. Direktor Instituta za strateške studije u Vašingtonu Gregory Copley izjavio je da kada bi se Srbiji vratio onaj deo Kosova gde je većinsko srpsko stanovništvo i kada bi bio napravljen koridor do zapadne Albanije kako bi Srbija dobila izlaz na more, što je američki predsjednik Truman i zahtevao, onda bismo imali dobitnu kombinaciju između Srbije i Albanaca. Pošto komunikacije gotovo da i nema između Prištine i Beograda, mislim da tu treba aktivno da se uključi međunarodna zajednica, verovatno Sjedinjene Američke Države, koje bi na taj način pokazale svoju snagu, moć i prestiž na Balkanu, kazao je Copley gostujući u Dnevniku 2 BN televizije. Komentarišući situaciju na Kosovu, Copley kaže da su u ovom trenutku lideri na Kosovu shvatili činjenicu da ne mogu da naprave državu koja će da zavisi sama od sebe, tako da i njima cure opcije. Kosovo verovatno neće dobiti zeleno svetlo za članstvo u Interpolu narednog mjeseca na Generalnoj skupštini ove organizacije u Čileu, piše kosovski list Zeri. Stručnjaci za bezbednost kažu da Kosovsko ministarstvo spoljnih poslova ne lobira dovoljno da Kosovo postane član Interpola. Prema oceni stručnjaka za bezbednost na Kosovu, Srbija nastavlja stalnu borbu protiv Kosova na ovom polju. Uz podsjećanje da je Kosovo podnelo zahtjev za članstvo u Interpol januara ove godine, stručnjaci za bezbednost smatraju da Ministarstvo spoljnih poslova nije ispunilo uslove za članstvo i da će nova prijava biti naredni propust. Kosovski predsjednik Hašim Tači razgovarao je tokom prvog dana posjete Japanu u Osaki i Kjotu s predstavnicima japanskih privrednih komora i članovima parlamenta i najavio da će Kosovo uskoro imenovati počasnog konzula u Osaki, piše Telegrafi. Kosovo je, kaže Tači, zainteresovano da izvozi svoje proizvode u Japan. On je, kako se navodi, ocenio da je poslovanje na Kosovu najkonkurentnije u regionu i naveo da se ono nalazi na 40. mestu rang liste Svjetske banke po poslovanju. Zamjenica ministra spoljnih poslova Kosova Rejhane Vunići rekla je za Zeri da su izjave potpredsjednika vlade Envera Hodžeja neosnovane jer Kosovo nije dobilo najavu ni jedne države o povlačenju priznanja.
mi nemamo nikakvu najavu kao Ministarstvo spoljnih poslova. Ako potpredsjednik vlade Hodžaj ima bilo kakvu informaciju, najbolje je da je podeli sa vladinim kabinetom, a ne da iznosi takve tvrdnje, izjavila je Vunići. Kako navodi Zeri, Vunići je također prokomentarisala izjavu češkog predsjednika Miloša Zemana, rekavši da su njegovi stavovi u suprotnosti sa zvaničnim stavom Češke prema Kosovu. Predsjednik Aleksandar Vučić primio je danas u predsjedništvu srpske odbojkašice koje su osvojile zlato na evropskom prvenstvu u Turskoj. On im je zahvalio na veličanstvenom uspjehu i rekao da ni jedna odbojkaška utakmica nije bila gledanija, pošto je finale sa Turskom oborilo sve rekorde gledanosti. Predsjednik je poručio odbojkašicama da od njih očekuje zlato na olimpijskim igrama u Tokiju i dodao da zna da će to biti teško zbog Kine, Rusije i drugih zemalja. Novoimenovana predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen objavila je u Briselu podjelu resora u novom sastavu Europske komisije. Von der Leyen predložila je 27 novih članova Europske komisije, a nekadašnji mađarski ministar pravde Laszlo Trocsányi predložen je za novog komesara za susjedstvo i proširenje Europske unije. Trocsányi dolazi iz zemlje koja se do sada u zvaničnim izjavama zalagala za ulazak Srbije u Europsku uniju pre 2025. godine. Za visokog predstavnika EU za spoljnu i bezbednostnu politiku, umjesto Federike Mogherini, von der Leyenova je predložila Španca Josepa Borela. Narednih 10 dana bez padavina u Srbiji. Prevlađivaće sunčano i bit će letnje toplo. Da je jesen blizu, podsjetit će nas samo prohladna jutra. Sutra u jutarnjim satima od 10 do 15 stepeni, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni.